U Bratuncu je danas obilježena 30. godišnjica od ubistva Mustafe Efendije Mujkanovića, prije ratnog glavnog imama Mečlisa Islamske zajednice Bratunac i prvog imama koji je ubijen u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. On je kao i ostali imami Islamske zajednice u tom teškom periodu za opstanak Bošnjaka dijelio sudbinu svoga naroda. U herojskoj borbi za odbranu svoje zemlje i naroda, mnogi od njih su položili svoje živote kao šehidi. Među njima je naš plemeniti Ali Mustafa Efendija Mujkanović, glavni imam Mešdžisa Islamske zajednice u Bratuncu, čije je dostojanstvo u misiji, posebno u najtežem vremenu agresije i genocida, za sve nas ostalo najsvjetlijim primjerom. Mustafa Efendije Mujkanović ubijen je u maju 1992. godine nakon brutalnih mučenja od strane pripadnika Vojske Republike Srpske, a pred očima više od 1000 svojih zarobljenih džematlija. Ja sam samo pitala ga zašto ne ide s nama. On je rekao da on ne može, da on mora. Vrati se. Nema nikoga da dženaze obavlja. Nema nikoga. Pa će doći i on. Mustafa se nikada nije vratio svojoj porodici. Mučen je i ubijen u sali tadašnje Bratunačke osnovne škole Vuk Karadžić, koja je pretvorena u logor. Mustafa Efendija Mujkanović je završio u logoru zajedno sa svojim džematlijama. Njegove posmrtne ostatke našli smo 2004. godine u sekundarnoj masovnoj grobnici u Lječevu i 2007. godine imali smo nakon identifikacije ukop u haremu gradske džamije. Mustafa Efendija Mujkanović je prva žrtva od ukupno 102 ljudi iz islamske zajednice koji su ubijeni u periodu od 1992. do 1995. godine. U okviru programa obilježavanja 30. godišnjice njegove smrti planirano je otvaranje izložbe lik i djelo Mustafe Efendije Mujkanovića te okrugli 100 stradanje imama u agresiji na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. Također u Bratuncu će sutra biti obavljena dženaza za 4 novo identifikovane žrtve agresije na Bosnu i Hercegovinu.